deo pripadnika oružanih snaga Ukrajine koji se nalazi u fabrici Azot u Severnodonjecku položio je oružje, izjavio je potpukovnik Narodne milicije Luganske narodne republike Andrej Maročko. Tokom izvođenja specijalne vojne operacije na teritoriji preduzeća Azot u gradu Severnodonjecku, zaista jedan deo ukrajinske vojske je doneo ispravnu odluku i počeo da se predaje, rekao je potpukovnik. Maročko je rekao da se zbog bezbednosti samih pripadnika kijevskih snaga bezbednosti još ne otkriva broj onih koji su se predali i njihova pripadnost jednoj ili drugoj jedinici. Sada ukrajinski odredi rade veoma aktivno na teritoriji preduzeća. Također, rođaci i oni koji su se predali mogu biti proganjani na teritoriji Ukrajine, objasnio je on. Ranije je predsjednik Luganske narodne republike Leonid Paščenik rekao da su pripadnici Narodne milicije LNR-a ušli na teritoriju fabrike Azot u Severnodonjecku, gdje oružane snage Ukrajine pokušavaju da održe odbranu, dok će tačan broj civila koje kijevske snage bezbednosti drže na teritoriji fabrike Azot u Severnodonjecku biti poznat nakon oslobađanja preduzeća.